Poštovani gledaoci, vi pratite vesti za subotu 3. jun. Protest građana sa severa Kosova i Metohije nastavlja se i danas. Iako je neradni dan, Srbi se okupljaju u blizini opština u kojima im je onemogućen rad od kada su specijalne jedinice kosovske policije zauzele objekte lokalnih samouprava. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio je u urgentnom centru Dragišu Galjka, kojeg je kosovska policija teško ranila. Vučić je tom prilikom Galjku poželeo dobro zdravlje i, kako je rekao, slobodu za koju se borio celog života. Povređenom Galjku predstoji ozbiljno lečenje zbog teške povrede, saopštio je direktor Kliničkog centra Srbije Milika Ašanin. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je povodom situacije na Kosovu i Metohiji da svi na zapadu znaju da su Priština i Kurti krivi za eskalaciju, ali da mi od toga nemamo ništa. Kurti zna da šta god da uradi, Amerikanci, Englezi i Nemci će biti za to da mora da se čuva kosovska nezavisnost i da neće dozvoliti čak ni široku autonomiju za Srbe, rekao je Vučić. Istakao je da je od 8. maja do danas prikupljeno 67.000 cevi i minsko-eksplozivnih sredstava. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak i američki izaslanik za Zapadni Balkan Gabriel Escobar boraviće u ponedeljak i utorak u Beogradu i Prištini, potvrđeno je Tanjugu u Evropskoj uniji State Departmentu. Kako je rečeno u Briselu, glavni cilj zajedničke posete jeste smirivanje tenzija na severu Kosova i Metohije. Na 61. muzičkom festivalu Dece Vojvodine u oblasti folklor, koji se sutra, 4. juna, održava u Bačkoj Topoli, nastupit će i 8 grupa iz opštine Stara Pazova. Nakon zonske smotre, na pokrajinski nivo takmičenja u mlađem uzrastu su se plasirali deči ansambli folklornog ansambla Dukat, Skud Hero Janko Čmelik i Kud Branko Radičević iz Stare Pazove, kao i Kud Slavko Gajin iz Vojke. U starijem uzrastu, među najboljim ansamblima Vojvodine, Staropazovačku opštinu će predstavljati Okud Sveti Sava i Kud Mladost iz Nove Pazove, Kud Branko Radičević iz Stare Pazove i istoimeno kulturno-umetničko društvo iz Novih Banovaca. Ove godine će u okviru obe kategorije nastupiti ukupno 36 grupa iz cele Vojvodine, koje će ocenjivati petočlani žiri. Organizatori su Savez umetničkog stvaralaštva Vojvodine i Srpski kulturni centar Vuk Karadžić iz Bačke Topole, a pokrovitelj Ministarstvo kulture, Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama, kao i opština Bačka Topola. Gastronomsko-turistička manifestacija Srem u srcu biće održana po 7. put ove godine sutra od 15 časova u Školskoj ulici u naselju Banovci Dunav. Ovaj već tradicionalni događaj jedinstvena je prilika da se upoznate sa bogatstvom sremske kuhinje i tradicije, ali i da provedete nedeljno popodne uz vrhunsku zabavu i druženje. Na manifestaciji će biti predstavljeni mnogi proizvođači hrane, vina i rakija, a posetioci će moći da uživaju u degustacijama i kupovini proizvoda. Također biće organizovani raznorazni kulturno-umetnički programi koji će upotpuniti celokupno iskustvo posete manifestaciji. Prijavljeno je 250 učesnika. Biraće se najlepši štand i najukusnije slane i slatke kiflice. Organizator ovog događaja je Udruženje građana Ekoban iz Novih Banovaca, a pokrovitelj opština Stara Pazova i mesna zajednica Novi Banovci. Kako EPS najavljuje, u utorak 6. juna u Staroj Pazovi od 9 do 11 časova bez struje ostaju potrošači u ulici Đure Domonji od brojeva 17.30 do ulice Mihala Babinke. Takođe u Staroj Pazovi, ali u periodu od 10 do 11 časova struje neće imati u Krajiškoj i Grmačkoj ulici, dok je isključenje od 11.30 do 13.30 planirano u ulici Đure Domonji od početka ulice do brojeva 15.28. Srpski tenisar Novak Đoković plasirao se u osminu finala otvorenog prvenstva Francuske u Roland Garrosu, pošto je u trećem kolu pobedio Španca Aleksandra Davidovića Fokinu u tri seta sa 7-6, 7-6, 6-2. Đoković će u osmini finala igrati protiv Peruanca Juana Pabla Variljasa, koji je u trećem kolu priredio iznenađenje, pobedivši 14. nosioca Huberta Hurkača iz Poljske u pet setova. Drugog
dana vikenda u Košavskom području uglavnom suvo sa dužim sunčanim intervalima, uz umeren, a na jugu Banata povremeno i jak jugoistočni vetar. U ostalim krajevima promenljivo oblačno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura od 10 do 16 stepeni, najviša od 21 do 26 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.